Osma sednica opštinskog veća bila je nešto manjeg obima i sadržala je 11 tačaka dnevnog reda. Između ostalog, razmatralo se o donošenju rešenja o osnivanju i imenovanju Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima opštine Šid, o zahtevima nacionalnih saveta Rusinske i Slovačke nacionalne manjine za dodelu sredstava, a kao najvažnije, doneta je odluka o organizovanju javne rasprave o nacrtu odluke o budžetu opštine Šid za narednu godinu. Predsednik ove opštine Zoran Semenović najavio je štedljivije raspolaganje budžetskim sredstvima. Današnja sednica opštinskog veća je sazvana pre svega zbog odluke o nacrtu budžeta za 2021. godinu, gde će opština Šid na najjavniji, najtransparentniji način da predstavi jedan od najkonzervativnijih i najštedljivijih budžeta u ovom milenijumu. Pozivam ovim putem da sve i relevantni faktori, da civilni sektor, da sportska udruženja, da direktori javnih preduzeća u sljedećih 20 dana pogledaju budžet koji će biti javno prezentovan na našem sajtu, biće okačen na svim mesnim zajednicama i biće prosleđen svim faktorima koji žele da učestvuju u tom, i sa takvim nacrtom koji će biti izmenjen na osnovu svih predloga koji budu mogli da budu usvojeni i izvodljivo za ostvarenje. Izlazimo sa budžetom od 1.150.000.000 dinara prihoda i rashoda za sljedeću godinu. Kada je reč o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji na teritoriji Šidske opštine, beleži se porast pozitivnih slučajeva na virus COVID-19. U Šidskoj opštini je došlo do drastičnog pogoršanja epidemiološke situacije. Pratit ćemo kretanje do kraja dana i vrlo verovatno da ćemo do kraja dana biti prinuđeni da uvedemo neke vanredne mere koje se odnose i koje nisu ništa drugo u odnosu na ono što je već Vlada Republike Srbije donela. Apelujem ovog puta na sve ljude, na sve naše građane koji bez ikakve potrebe napuštaju svoje domove, da se zadrže što duže u svojim domovima. Apelujem da se zaštite, da nose maske, jer definitivno naš zdravstveni sistem i prosvetni sistem je vrlo ugrožen od strane infekcije COVID-19, tako da nekoliko lekara, nekoliko medicinskih radnika, vaspitača, pomoćnog osoblja, učitelja, jeste pozitivno. Oni se nalaze u izolaciji, na našu veliku sreću većina njih je u izuzetno dobroj kondiciji, tako da se nadam njihovom brzom i što bržem ozdravljenju. Svoja pitanja i predloge o nacrtu budžeta za 2021. godinu građani mogu poslati do 7. decembra, kada će biti održana javna rasprava. Inače, osma sednica opštinskog veća održana je uz poštovanje svih mera prevencije protiv širenja virusa korona.